Fudbaleri budućnosti sutra će igrati protiv Sarajeva u gostima utakmicu trećeg kola kvalifikacija Lige Evrope. Podgoričani su shodno preporukama UEFA otputovali čarter letom u glavni grad Bosne i Hercegovine. Treniraće na Biljanom polju u Zenici, gdje će sutra večer u 20 sati pokušati da se domogne play-offa Lige Evrope. Ukoliko u tome uspije, naš šampion igraće u odlučujućoj rundi sa slavnim Celticom. Prenos utakmice Sarajeva u budućnost možete pratiti na našem drugom programu od 20 časova. Sigurno čeka jedna teška utakmica, analizirali smo dobro protivnike i znamo njihov kvalitet koliko, međutim vidjeli smo neke njihove mane i probat ćemo to da iskoristimo. Biće svakako teško, možda i teže nego u Kazahstanu, ali mi smo spremni na jednu veliku borbu i ovakvu preruku smo i čekali i nadamo se da ćemo se vratiti kući sa prolazu. Nakon utakmice u Kazahstanu puni smo samopouzdanja i mislim da svjesni smo težine utakmice i sigurno dolazimo mnogo motivisani i ako ponovimo partiju i budemo disciplinovani kao u Kazahstanu, mislim da možemo ponoviti to da sačuvamo nulu pozadi, što bi nam mnogo značilo u narednoj utakmici.